Nakon gotovo mjesec dana takmičenja po grupama, 32 najbolje ekipe počele su takozvanu nokaut fazu. Od rezultata izdvajamo ispadanje ekipe Cafe Tango, bolja je bila ekipa Moje parče Evrope. Nakon 0-0, posle penala bilo je 5-4. Sport Trans Lukićevo slavio je protiv Agrima 4-2. Prolaz u osminu finala obezbedile su ekipe Krajina i Knićanin, kao i SAS i Akademija Bambi. Joco, čini se ovako lagan posao u 16. finala i da ne zamere ostale ekipe, ali vi i SAS se merkate u finalu. Iskreno, ja bih najviše voleo od njih u finalu. Mislim da bi to bilo pravo finale i onako za publiku. Imamo teži put do finala, ali eto, znači kogod bude, gledat ćemo da damo 100% i da pobedimo. Jovan Blažić narednih mjesec dana igraće u Superligi za ekipu Tango Liman iz Novog Sada, a potom će ponovo sa SAS-om pokušati da vrati superligaški status. Pa eto, splet okolnosti da mogu da pomognem Limanu na tih nekih mjesec dana, što sam ja prihvatio i mislim da će neko iskustvo i neko znanje pomoći Limanu, a posle nadam se i SAS-u. Utakmice četvrtfinala zimskog turnira igraju se u petak 18. januara, polufinala su u subotu, a veliko finale seniora u nedelju 20. januara od 21 čas.